Povodom ranjavanja Edina Hamidovića vatrenim oružjem u centru Sjenice, organizacije civilnog društva i mediji iz Novog Pazara upućuju najoštrije osude i traže hitne reakcije nadležnih institucija. Smatramo da su ovim postupkom na najbrutalniji način ugroženi sloboda govora, ljudska prava i normalan život u lokalnoj zajednici. Pravo na aktivizam, izražavanje različitih političkih i drugih stavova ni pod kojim uslovima ne mogu da budu predmet bilo kakvih javnih, tajnih ili drugih pritisaka koji direktno ugrožavaju ne samo lični integritet, već i dostojanstvo i slobodu svih građana. Ovakav napad zbog slobode govora dodatno uznemirava javnost, posebno ako je u njima jasno vidljiva prijetnja po život i zdravlje osoba koje su društveno angažovane ili prijetnja upućena članovima njihovih porodica. Zahtijevamo od nadležnih institucija da ispitaju slučaj do kraja, sankcionišu odgovorne i pruže zaštitu svim građanima, a posebno onim licima koja su društveno angažovana u lokalnoj zajednici. Ovo saopštenje potpisali su Sandžački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda, Kulturni centar Damat, Urban In, Akademska inicijativa Forum 10, A1, S News, Takt Info.